Assalamu alaikum wa rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazur kaže, ashab o kojem ću da govorim je Hazreti Ebu Huzeifa bin Utba. Njegova titula je bila Ebu Huzeifa. Imena Hušajm, Hašim, Kajs, Hisal, Isal en Miksam se također pripisuju njemu. Titula njegove majke je bila Umi Safvan, a njeno ime je bilo Fatima bint Safvan. Bio je visok i njegovo lice je bilo lijepo. Primio je islam prije nego što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u Darul Arkam. Bio je među prvim koji su prihvatili časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dok je komentarisao u vezi ovoga, Hazreti Mirza Bashir Ahmed sahib je napisao da je Hazreti Huzeifa bin Utba bio iz Benu Umeja plemena. Njegov otac Utba bin Rabija je bio jedan od poglavica Kurejšija. Ebu Huzeifa je postao šehid u bitci Jamama. Ovo je bila bitka protiv Musailma Kazab u toku hilafeta Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Hazreti Huzeif je učestvovao u oba dvije selidbe u Abesiniju i njegova supruga Hazreti Sahlah bint Suheil je također bila sa njim. Hazur kaže, već sam spominjao događaj u vezi selidbe u Abesiniju dok sam govorio o drugom ashabu, zašto i kako se je dogodila ova selidba. Sad ću ukratko da spomenem neke detalje. Ove detalje ću spomenuti od Hazreti Mirza Bashir Ahmed sahiba koji je napisao iz raznih historijskih knjiga i hadisa. On piše, kad su se poteškoće muslimana nastavile zbog lošeg tretmana Mekanlija, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio muslimanima da se isele u Abesiniju. Rekao im je da je kralj Abesinije pravedan i da niko nije pod progonom pod njegovom vladavinom. U to vrijeme jaka kršćanska suverenost je bila uspostavljena u Abesiniji. Kralja su zvali Nigus,
Arabija je imala poslovne veze sa Abesinijom. U toku tog vremena kad su se migrirali u Abesiniju, personalno ime Nagusa je bilo Ashama. On je bio ravnopravan i inteligentan kralj. U svakom slučaju, kad je progon u Meki prešao sve mjere, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio ashabima koji su u stanju da se presele u Abesiniju da idu. Prema instrukcijama poslanika sallallahu alejhi ve sellem u mjesecu Redžepu u petoj hidžretskoj godini 11 ljudi i 4 žene su otišli u Abesiniju. Poznatija imena od njih su bila sljedeća: Hazreti Osman bin Afan i njegova supruga Rukeja bin Rasul, poslanikova kćerka, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin al-Awam, Ebu Huzeifa bin Utba, u vezi kojeg trenutno govorim, on je bio dio ove grupe, Usman bin Mazum, Musa bin Umeir, Ebu Selma bin Ebu Esad i njegova supruga Selima. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib piše: vrlo je čudno da većina prvih imigranata su bili bogati ljudi iz plemena Kurejš, a siromašnih je bilo samo nekoliko. Ovo nam pokazuje dvije stvari. Prvo, i oni koji su bili bogati i pripadali Kurejšijama nisu bili sačuvani lošeg tretmana prema njima. Drugo, siromašni i robovi su bili u takvoj situaciji da nisu mogli u to vrijeme ni da se presele. Putujući južno, ovi imigranti su stigli do mjesta Šajba na obali mora. Uz Allahovu pomoć tu je bio brod koji je bio spreman da otplovi prema Abesiniji i oni su se svi ukrcali i bili su sigurni. Kad su stigli u Abesiniju, muslimani su našli mir i spas od progonjenja Kurejšija. Poslije mnogo poteškoća i molitvi bili su spašeni. Kako god, kao što su neki historičari spomenuli, nisu dugo bili u Abesiniji kad su imigranti čuli vijest da su svi ljudi Meke primili islam i da je Meka mjesto mira. Rezultat ovih vijesti je bio da su skoro svi imigranti se odmah vratili. Hazreti Mirza Bashir Sahib je napisao i razjasnio zašto su se ove glasine pročule. Istražujući mnoge historijske knjige, on piše: u stvarnosti ovo je bila kompletna neistina koja se je proširila da bi domamila imigrante nazad u Meku, da bi se oni vratili u prijašnje poteškoće. Činjenica jeste da ove glasine i povratak je bio bez ikakvog osnova. Ako uzmemo kao istinu, onda događaj koji je spomenut u hadisu, u njemu se može da krije ovaj razlog povratka. Kao što je spomenuto u hadisu, kad je jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio ajete iz sure Al-Nadžm kod Kabe. U to vrijeme mnoge poglavice nevjernika su bili prisutni sa muslimanima. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio ovu suru, pao je na seždu i sa njim su svi muslimani i nevjernici su također pali na seždu sa njima. Razlog zašto su nevjernici pali na seždu nije spomenut u hadisu. Izgleda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio ove ajete o Allahu na takav način da su srca bila dotaknuta. Ovi ajeti govore o Allahovom jedinstvu, o Allahovoj moći i o Allahovom veličanstvu. I govore na vrlo poseban način i također
govore o njegovoj milosti koju im je podario. Kurejšije su bili upozoreni na vrlo veličanstven i poseban način. U smislu, ako se ne reformišu, bit će im kraj kao prijašnjim nacijama, jer su odbili Božijeg poslanika. Na kraju ovih ajeta bilo je naređeno: dođite i padnite na seždu Allahu. Poslije ovih ajeta, poslanik sallallahu alejhi ve sellem i svi muslimani su pali na seždu. Kao rezultat, ove riječi i ovaj prizor su imali veličanstveni utjecaj na Kurejšije, jer su i oni svi pali na seždu nesvjesno. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše: ovo ne treba da bude iznenađujuće. Ljudsko srce u ovakvim situacijama uradi stvari koje su naprotiv naših principa. Zato možemo da budemo svjedoci da u nekim situacijama, kad su jake poteškoće i nevolje, čak i ateisti kažu: o Bože, ili o Ram. Kurejšije nisu bili ateisti, oni su vjerovali u Boga, oni su pripisivali mu partnera kroz idole. Ako pitamo neke ateiste, ako je ime Božije došlo u njihov u toku poteškoća i nevolja, možemo da vidimo da je ovo uistinu slučaj. Možemo da vidimo iz ove sure da zbog riječi o Allahu nevjernička srca su uradila nasuprot njihovim principima. On dalje piše: poslije ovih veličanstvenih riječi svi muslimani su pali na seždu. Ovo je imalo takav utjecaj da su Mekanlije također pali na seždu. Kako god, ovakve stvari su samo privremene i čovjek se vraća brzo u svoje originalno stanje. I ovdje je bila situacija kad su Kurejšije ustali sa sežde. Oni su bili isti idolopoklonici kao i prije. U svakom slučaju ovaj događaj je takav koji je potvrđen iz autentičnog hadisa. Onda, ako je povratak imigranata iz Abesinije istina, Kurejšije su ovo iskoristili da prošire glasine da su Mekanlije postali muslimani i da je Meka sad sigurno mjesto za muslimane. Kad su ove glasine stigle do imigranata u Abesiniju, bili su prirodno radosni da čuju ove vijesti i u stanju svoje radosti brzo su se vratili nazad u Meku. Kad su bili blizu Meke, saznali su pravu istinu. Neki su u tajnosti, a neki pod zaštitom mekanskih vođa ušli u Meku, a neki su se odmah vratili natrag. Onda, ako je bilo ikakve istine u glasinama da su Mekanlije postali muslimani, te glasine su potekle iz događaja kad su pali na seždu. Poslije proučenih ajeta iz sure Al-Nadžm, ali Allah najbolje zna. Pošto se stanje pogoršavalo i Mekanlije su nastavili da progone muslimane, pod instrukcijama poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mnogi su počeli u tajnosti da se pripremaju za selidbu u Abesiniju. Počeli su da se iseljavaju u tajnosti kad god bi se pružila mogućnost. Selidba u Abesiniju se povećala, da broj iseljenika je bio 100, od kojih je 18 bilo žene. Vrlo malo muslimana je ostalo u Meki uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neki historičari su nazvali ovo druga migracija u Abesiniju. Isto kad je dozvola za migraciju u Medinu bila data
Hazreti Ebu Huzeifa i Hazreti Salam, koji je bio njegov oslobođeni rob, oba dvojica su se preselili u Medinu. Prvo su se selili u Abesiniju, pa su se vratili. Oni su se također odselili u Medinu i boravili su u kući Abad bin Bišr. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Huzeifa i Hazreti Abad bin Bišr. Hazreti Ebu Huzeifa je također učestvovao u ekspediciji Abdullaha bin Džahš. Ja ću da predstavim detalje ove ekspedicije kao što je spomenuto u Sirat Hatamun Nebiin. Poglavica iz Meke, koji se zvao Kurz bin Džaber bin Fihri, na vrlo podmukli način sa drugim Kurejšijama je došao blizu Medine, oko 3 milje udaljeno, i pokrao je kamile koje su pripadale muslimanima. Čim je ovo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao, postavio je Zaid bin Harsa kao emira, vođu u njegovom odsustvu, i krenuo je za njima u potjeru sa ashabima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je išao za njima dok je stigao do mjesta Safvan. To je mjesto blizu Bedra, ali im je on pobjegao. Dalje piše, ovo što je Kurz bin Džaber uradio nije bio čin običnog beduina. Nije ovo slučaj da je ovaj neznalica to uradio iz svoje puke oholosti. Radije ovo je uradio ispred Kurejšija sa posebnim ciljem. Viša je činjenica da je došao sa ciljem da naudi časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali pošto je naišao na muslimane koji su bili oprezni, onda je ukrao njihove kamile. Ovo je ukazivalo da Kurejšije su želeli da opljačkaju Medinu da bi uništili muslimane. Prirodno je da je ovaj njegov napad uplašio muslimane, pošto je stalna opasnost bila prisutna od mekanskih poglavica. Oni su uvijek bili spremni i planirali da napadnu Medinu i da unište muslimane. Muslimani su bili vrlo oprezni. Poslije ove situacije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da se prati radnja i planovi Kurejšija izbliza. Da bi ovo bilo postignuto, trebalo je postaviti neke korake da se nadgledaju njihovi planovi, tako da saznaju informacije o njima i da se stanje u Medini obezbijedi. Radi ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izabrao 8 muhadžira, koji su pripadali raznim plemenima iz Kurejš. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio svog rođaka sa očeve strane Abdullah bin Džahš kao vođu ove grupe. Huzeifa bin Udba je također bio prisutan u ovoj grupi. Da bi zaštitio ove informacije i da bi ovo bilo obavljeno u tajnosti i od muslimana, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao ni vođi ove grupe detalje i koji je bio cilj njihovog putovanja. Radije poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao pismo i rekao je da su u njemu upute o svemu. I kad bude 2 dana putovao, da onda otvori pismo i pročita. I trebaju da rade prema uputama u tom pismu. Abdullah i njegovi drugovi su krenuli na put i poslije 2 dana putovanja otvorio je pismo u kojem je glasilo: idite do doline Nahla, između Mekke i Tajfa, i sakupite informacije u vezi Kurejšija i vratite se sa informacijama natrag.
Na dnu tog pisma, pošto je ovo bila vrlo delikatna situacija, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je napisao: ako bilo ko od vas nije siguran u vezi ovog zadatka, dozvola mu se daje da se vrati u Medinu. Abdullah je pročitao ove upute i svi prisutni su rekli da mi rado dajemo sebe za ovu uslugu. Onda su nastavili prema Nahla. Kad je Sad bin Ebi Vakas i Utba bin Gazvan, dok su putovali, izgubili su svoje kamile na putu i razdvojili su se od ove grupe. Iako su pokušavali da se nađu jedni sa drugima, nisu uspjeli. Sad ova grupa je ostala sa 6 ljudi. Ova šestorica su nastavili i stigli su do Nahla. Počeli su da izvršavaju svoj zadatak, da istražuju informacije u vezi Mekke i da li oni imaju ikakvu namjeru da napadnu Medinu. Da bi bili manje prepoznatljivi, neki od njih su obrijali svoje glave, tako da ne izazovu pažnju, već da drugi misle da su ovo putnici koji su došli na umru. Kako god, čim su došli, mali karavan Kurešija je također stigao u isto mjesto. Oni su putovali iz Taifa u Meku. Oni su shvatili da su ovo bili muslimani i htjeli su da se odmah bore protiv njih. Muslimani su se dogovarali šta da urade. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je poslao da u tajnosti saznaju informacije, ali umjesto toga rat sa Kurešijama je predstojao. Stajali su jedni ispred drugih. I sad njihov zadatak više nije bio tajni. Neki muslimani su mislili da je zadnji dan Redžepa. I prema tradicijama Arapa to je bio mjesec u kojem je bilo zabranjeno da se bore. Drugi su mislili da je Redžep prošao i da je Šaban. U nekim hadisima se pominje da nisu bili sigurni koji je mjesec bio. Ovo mjesto je bilo blizu Mešćid al-Harama i da nisu se borili, onda bi nevjernici sljedeći dan ušli u Haram, gdje je bilo totalno zabranjeno da se bore. Ova šestorica su odlučili da napadnu ovaj karavan, ili da ih zarobe ili da ih ubiju. Oni su napali u ime Allaha i jedan čovjek, Amr bin al-Hadrami, je bio ubijen. Dvojica su bili zarobljeni, ali jedan je pobjegao i nisu ga mogli uhvatiti, tako da njihov plan da ih zarobe ili poubijaju nije u potpunosti uspio. Oni su uzeli ratni plijen i pošto je jedan od njih pobjegao, vijest o ovome Mekanlijama je bila neizbježna. Tako da je Abdullah i ova grupa se sa zarobljenicima i ratnim plijenom brzo vratila natrag u Medinu. Kritičari često govore da ova grupa je bila poslata da napadne ovaj karavan, što nije tačno. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo da je ova grupa napala ovaj karavan, bio je vrlo nezadovoljan. Spomenuto je kad su došli ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli mu u vezi svega, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio vrlo nezadovoljan i rekao im je: ja vam nisam dao odobrenje da se borite u svetom mjesecu. Onda je rečeno da nije htio da primi ratni plijen i rekao je: ne želim ništa od toga. Abdullah i ostali ashabi su bili vrlo tužni i plašili su se da su izazvali Allahovo nezadovoljstvo radi ovoga.
Čak i neki drugi ashabi su im dolazili i govorili: vi ste uradili ono što vam nije bilo naređeno i borili ste se u svetom mjesecu. S druge strane, Kurejšije su digli paniku također, jer osoba koja je bila ubijena, Amr el-Hadrami, je bio jedan od poglavica. Oni su govorili da su muslimani prekršili pravilo o ratovanju u svetom mjesecu. Amr el-Hadrami je bio pod konferencijom sa Udba bin Rabija, poglavicom Mekke, i ovo je puno naljutilo Mekanlije. Oni su se počeli da spremaju za napad na Medinu sa još višim žarom. U Sirat Hatamun Nebiin sljedeći ajet je bio, piše da je sljedeći ajet bio objavljen koji je dao muslimanima smiraj. Auzubillahi mineššeitanirradžim. Yas'alunaka anish shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrum bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allahi wal fitnatu akbaru minnal qatli wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum inistata'u wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirati wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Prijevod ovog ajeta glasi: oni te pitaju o borbi u svetom mjesecu. Reci im, borba u njemu je veliki grijeh, ali odvraćati ljude od Allahovog puta i poricati njega i zaustavljati ljude od Mesdžidil Harama i istjeravati njegove ljude koji imaju veće pravo da u njemu borave, veći je grijeh kod Allaha. A smutnja je gora od ubijanja, a oni neće prestati da se bore s vama dok vas ne odvrate od vaše vjere, ako mogu. Ako god se od vas odvrati od svoje vjere i umre kao nevjernik, bit će onaj čija će djela propasti na ovom svijetu i na budućem. To su ljudi koji su stanovnici vatre i u njoj će dugo boraviti. Historija nam pokazuje da su Mekanlije u svetim mjesecima širili propagandu o ratu. Činjenica je da su oni iskorištavali priliku od onih koji su se skupljali i dolazili u Meku u toku ovih svetih mjeseci. Dalje bez stida oni su mijenjali redoslijed svetih mjeseci koji je poznat kao nasih. Do pada Mekke nastavili su da se ponašaju prema muslimanima na isti način. Radije prevršili su svaku mjeru. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše, poslije su prešli sve mjere kad je ugovor sklopljen na Hudejbiji, iako su ga oni sklopili s muslimanima, nevjernici iz Mekke i njihovi suradnici su napali pleme koje je bilo pod ugovorom s muslimanima, i to u mjestu Haram. Onda bilo je prirodno da su muslimani našli utjehu u ovom ajetu koji je uzvišeni Allah objavio.
Kurejšije su došli u Medinu da traže da se oslobode ova dvojica koja su bila zarobljeni. Kako god, tad Sad bin Ebi Vakas i Utba nisu bili se vratili. Oni su izgubili svoje kamile i nije ih nigdje bilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se brinuo za njihovu bezbjednost. Ako ih Kurejšije uhvate, da će ih ubiti. Radi toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije pustio ovu dvojicu dok se ova dvojica nisu vratili. Rekao je, kad moja dvojica stignu u Medinu, ovi će biti oslobođeni poslije plaćenog otkupa za njih. Kad su se ova dvojica vratili u Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pustio ovu dvojicu zarobljenika. Kako god, jedan od njih se nije htio da vrati, jer je bio puno impresioniran kvalitetima poslanika sallallahu alejhi ve sellem i istinitosti islama. Da i kad je bio pušten, on je odbio da se vrati u Meku i primio je islam. On se zvao Hakam bin Kisan. Oni da su bili natjerani da prime islam na silu, onda ovo ne bi se desilo i ne bi bio slučaj. U vezi Ebu Huzeifa na dan Bedra rečeno je da je išao ispred da se bori protiv svog rođenog oca. Njegov otac nije bio musliman i došao je sa nevjernicima. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je zaustavio i rekao je da neko drugi treba da ide i bori se protiv njegovog oca. Njegov otac, rođak i bratić ili sestrić su bili ubijeni u toku Bedra. Hazreti Huzeifa je pokazivao veliki sabor u vezi ove situacije. U drugom hadisu koji prenosi Ibni Abbas se kaže da na dan Bedra poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kogod sretne Abasa, nemojte ga ubiti. Zarobite ga, jer je on bio podmoran da dođe da se bori. Kad je Ebu Huzeifa čuo ovo, iako nije rekao ovo direktno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, već nekome koji je bio blizu njega, on je rekao, mi trebamo da sačuvamo Abasa, a očekuje se od nas da ubijamo svoje očeve, braću i rodbinu. Šta je ovo? Ja, ako ga vidim, tako mi Boga, sigurno ću da ga napadnem. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ovo, rekao je, o Ebu Hafs, zar će neko da napadne amidžu poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Hazreti Omer radijallahu anhu kaže, ovo je prvi put da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu podario titulu Ebu Hafs. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, dozvoli mi da odrubim glavu onome koji je ovo rekao. Tako me Allaha, ta osoba je licemjer. Hazreti Ebu Huzeifa je govorio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio Omeru radijallahu anhu da to uradi. Kako god, nisam bio miran u vezi ovoga što sam rekao i uvijek sam ostao u strahu radi kazne u vezi riječi koje sam izgovorio. Jedino ako postanem šehid da ću biti spašen. Što znači, ako umre za islam, da će da mu bude oprošteno radi ovih izgovorenih riječi. On je postao šehid u bitci Jamama. On je izgovorio ove riječi u stanju jakih emocija, ali radi ovih riječi je strahovao cijelog svog života dok nije postao šehid. Hazreti Ajša radijallahu anha kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da tijela idolopoklonika budu bačena u neku jamu i tako je bilo i urađeno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stajao pored njih i obratio im se. O stanovnici jame, da li vidite obećanje vaših gospodara, to jeste idola? Da li je istinito?
Zaista obećanje mog gospodara je istinito. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Uzvišeni Allah mi je rekao da će ih kazniti i da neće biti pobjednici. Ashabi su pitali: O Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, da li se ti obraćaš onima koji su mrtvi? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Oni su zasigurno shvatili da obećanje uzvišenog Allaha vama je bilo zasigurno istina. Kad su bili bačeni u jamu, na licu Hazreti Huzeifa se moglo vidjeti nezadovoljstvo, jer je njegov otac bio jedan od njih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: O Ebu Huzeifa, tako mi Allaha pokazuješ nezadovoljstvo prema ponašanju prema tvom ocu. Ebu Huzeifa radijallahu anhu je rekao: O Allahov poslaniče, kunem se Allahom da ja ne sumnjam u Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali moj otac je bio uzdržan, iskren i osoba sa mudrim razumom. Šta god mislio da je bilo ispravno, držao se toga. Nije imao zle namjere. Ja sam želio od Allaha da ga uputi na pravi put prije njegove smrti. Kad sam shvatio da ovo nije moguće i kad sam vidio njegov kraj, postao sam tužan. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ove riječi od Ebu Huzeife, on se molio za njega. Hazreti Ebu Huzeifa je učestvovao u svim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Postao je šehid u svojoj 53. ili 54. godini života u bici Jamama u toku hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu. Hazur kaže: Sad ću da spomenem jednog pobožnog čovjeka koji je nedavno preminuo i koji je dao dug servis džematu. Njegovo ime je profesor Saud Ahmed Khan Sahib Thelvi. Preminuo je 21. januara. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi i njemu se vraćamo. Njegov otac je bio Hazreti Muhammed Hasan Ahsan Thelvi, koji je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama. Slično, njegov djed sa očeve strane Hazreti Mahmud Hasan Khan Sahib, učitelj iz Patjala, je također bio ashab obećanog Mesija alejhi salama. Obećani Mesija alejhi salam je naveo njegovo ime od svojih 313 ashaba. On je bio na broju 301. Napisao je Molvi Mahmud Hasan Sahib, učitelj iz Patjala. U svojoj knjizi Sirađ i Munib, obećani Mesija alejhi salam je napisao njegovo ime. Onaj koji je davao čendu, članarinu, koji je udjeljivao za gostoprinstvo gostiju i njihovu hranu. I dodao je Molvi Mahmud Hasan Khan Sahib Patjala. Otac od gospodina Saud Ahmeda, Hazreti Muhammed Hasan Ashan Delvi je imao priliku da otputuje u Kadijan kad je imao 10 ili 12 godina i slušao je hudbu koju je uzvišeni Allah objavio obećanom Mesiji alejhi salamu. Profesor Saud Khan Sahib je dao svoj život u službu Ahmedija džamata 1945. godine. On je diplomirao sa BA u perzijskom jeziku sa Al-Ihram. 1955. godine, dok je spominjao njega i njegove sinove u toku džume, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je rekao: Ja vjerujem da gospodin Muhammed je pokazao primjer koji je vrijedan hvale. Bio je obični čovjek, učitelj. On bi gladovao da bi školovao svoju djecu. Od 7 sinova 4 je dao za službu u džematu. Sva 4 trenutno služe u džematu i svi služe iskreno. Da ova djeca nisu službenici u džematu, oni bi držali spomen imena njegovog oca 20 godina
i rekli bi naš otac je bio dobar čovjek, ali kad ova moja hudba se objavi, stotinama hiljada ljudi će da se sjeti njihovog oca i hvalit će ga i vidjet će kako je on bio istrajan i kako je on visoko školovao svoju djecu, iako je bio siromašan, i onda ih je sviju dao da služe džamat. Od juna 1946. godine do oktobra 1949. godine Saud Khan Sahib je predavao u Talimul Islam srednjoj školi. Od oktobra 1949. godine predavao je engleski jezik u džamiji Ahmadija. 1950. godine Hazreti Halifatul Mesih II. Radijallahu anhu ga je poslao u Ganu, Zapadna Afrika, da služi džamat. Služio je kao prvi zamjenik direktora u školi u Gani. 30. aprila 1950. godine krenuo je iz Karačija i stigao je u Kumasi 30. juna. 2 mjeseca je putovao, znači maj i juni mjesec. Hazur kaže, na današnjici putovanja je 5 do 6 sati. 1. jula je počeo da predaje u Ahmadija školi. U vezi njegovog dugog putovanja, njegov neđak piše, kad je dobio zadatak da ide u Ganu, Saud Khan Sahib je otputovao iz Rabve i 3 mjeseca je putovao do Gane. Putovanje je bilo otprilike 2 mjeseca. U tim danima morali su da putuju brodom, da mijenjaju brodove, da bi stigli do određenog mjesta. 160 rupija je koštala njegova karta, koja nije uključivala hranu. On je putovao ne samo sa brodom, već drugim prevoznim sredstvima. Onda je morao da proda svoje stvari da bi kupio avionsku kartu za Nigeriju. Stvari koje su mu ostale, neke osnovne stvari, je zavezao u krpu i nosio je sa sobom. Misionarska kuća u Nigeriji mu je kupila autobusku kartu do Gane. Njegovo ime je na vrh liste za Tahrik Ahmadijat. Od 8 misionara koji su poslani 1950. godine u istočnu i zapadnu Afriku i Holandiju. Prvo što je zapisano, Saud Khan Sahib je otputovao iz Lahora 25. avan 1329. hidžretske godine u Ganu. On se vratio u Pakistan 1958. godine prema instrukcijama Hazreti Muslim Mauda radijallahu anhu i tad je završio magistrat u historiji na Punjab univerzitetu. Njegov otac Muhammad Hasan Ashan Delvi Sahib je preminuo u avgustu 1955. godine, dok je on još boravio u Gani. 1961. bio je opet poslat u Ganu, gdje je služio džamat na vrlo dobar način. U toku posjete Evropi Hazreti Halifatul Mesih III. Je dozvolio da se napravi skup u Mešćid Mubarek u Rabvi poslije svakog akšam namaza, gdje su se održavala predavanja 15 minuta u vezi moralnog treninga. Ovaj program je počeo 7. jula i postao je vrlo popularan zbog vrlo učevnih predavanja. Saud Sahib je bio među učenjacima koji su davali ove govore u toku ovih programa. U toku Džalsa Salane bilo je napravljeno da se prevodi
da se govori prevode i Saud Sahib je imao čast da prevodi govor Hazreti Halifatul Mesih III na engleski jezik i bio je blagoslovljen da radi ovo sve do zadnje džalse koja je bila održana u Rabbi. Jedan od učenika Sauda Sahiba je bio Abdul Wahab Adam Sahib, koji je također boravio tu. Kad se vratio u Pakistan 1968. profesor Saud Khan Sahib je dobio novi zadatak da uči u Talimul Islam koledžu. Ovo je naredio Halifatul Mesih III. Hazreti Halifatul Mesih IV. Ga je postavio kao učitelja engleskog jezika 1 godinu u džamiji Ahmedija. Dok je predavao u džamiji Ahmedija, i dalje je nastavio da radi u Talimul Islam koledžu. U džamiji Ahmedija je počeo da radi 2. marta 1987. Tu je služio 1 godinu. U vezi njega njegov brat Masud Khan, koji je bio editor Al-Fazal magazina, koji je također preminuo, on je o svom bratu govorio: moj brat Saud Khan Sahib je kao mobilna biblioteka. Imao je veliko znanje i bio je visoko školovan. Njegova kćerka Rashida Sahiba piše: moj otac je bio vrlo izdržljiva osoba i on je bio učenjak. Bio je pobožan i regularan u tahadžud i redovnim namazima. On se puno brinuo o gostima. Hazur kaže: ona što je napisala je apsolutna istina. Njegov neđak koji je misionar također piše: bio je vrlo skromna osoba i bio je pobožna osoba. On je imao veliku vjeru uzvišenog Allaha, bio je vrlo pobožan i ispravan. Njegova žar da služi džemat je primjer za nas sve. Jednom je rekao da odjeća i ostale stvari se trebaju da koriste kao potreba. I osobe koje služe u džematu ne bi trebali da prate nikakvu modu i da se razaspaju. Skromnost je bila njegova velika osobina. Njegov student iz Gane piše: između 1950. i 1955. godine on je bio zamjenik direktora u srednjoj školi. Prije ovoga je bio drugi direktor. Saud Sahib je bio odličan nastavnik engleskog jezika i evropske historije. Ja sam bio njegov student. Što se tiče engleskog jezika i gramatike, posebno analiziranja rečenica, nisam vidio nikoga boljeg od njega. On je taj koji je imao glavnu ulogu u popravku moje gramatike i govora. Sadašnji direktor džamije Ahmedija Rabba piše: profesor Saud Khan Sahib je bio pobožna, skromna osoba. On je bio moj profesor također u džamiji Ahmedija. On bi uvijek počinjao čas na vrijeme i predavao bi do zadnje minute. Ako bi neki studenti započeli razgovor sa njim u toku časa, Saud Sahib na najbolji način bi vratio pozornost na predavanje i nastavio bi da predaje. Primijetio sam da je imao veliko poštovanje prema onima koji su dali svoj život za službu vjere. I ako bi nekad morao da ih popravi ili koriguje, to bi radio na najbolji mogući način da se niko ne bi uvrijedio.
kad je MTA tek započinjao programe, on bi pomagao u vezi ovih programa, u vezi Siratun Nabi tema, iako je i tad bio star, najveću pažnju bi davao ovim programima i pripremao bi ove programe, zapisivao bi pitanja i odgovore koji bi se emitovali. Ako bi neka situacija bila u vezi programa, zbog toga što su svi željeli da rade prema svojim planovima i prijedlozima, on bi uvijek bio vrlo strpljiv, nikad ne bi pokazivao ljutnju. Ako bi neko nekad rekao nešto što baš nije bilo prijatno, on bi pokazivao kao da te riječi nisu ni ušle u njegove uši. Kad je preminuo, njegov komšija na vrlo emocionalan način rekao je da je vrlo teško i rijetko naći ovakvog komšiju kao što je on. Iza sebe ostavlja jednu kćerku i 2 sina. Sad njegov sin služi kao, jedan od njegovih sinova služi kao lokalni predsjednik u jednom džematu u Velikoj Britaniji. Da uzvišeni Allah poveća njegov status, kao što sam spomenuo ranije, njegovi kvaliteti su veći od ovoga što je spomenuto, da uzvišeni Allah podari njegovim potomcima da nastave njegovim stopama i da uzvišeni Allah poveća njegov status. Poslije džuma namaza klanjaću njegovu dženazu u odsustvu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.